Prva ovogodišnja akcija suzbijanja komaraca na teritoriji opštine Kovačica, koja je 21. juna izvršena sa zemlje i iz vazduha, sprovedena je uspešno. Zbog kišnih dana nije bilo mogućnosti da se ranije izvrši i druga akcija. Pošto su se stvorili uslovi, druga ovogodišnja akcija najavljena je za petak, 4. august. Druga akcija suzbijanja komaraca za sad je, ako nam vremenski uslovi dozvoljavaju, predviđena za petak od 18 sati uveče. Obavešteni su svi pčelari da sklone svoje košnice. Radit će se sa zemlje i iz vazduha sa istim preparatima kao prošli put. Ja se nadam da će vremenski uslovi da budu na našoj strani i da će akcija da uspe. Tretmani suzbijanja komaraca sa zemlje i iz vazduha biće izvedeni na području cele opštine Kovačica. Avioni će leteti tačno, sad ne znam lokacije, ali obično se mi sastajemo sa ekipom sa zemlje u Kovačici i onda iz Kovačice kreću na sve strane vozila. Radit će se sigurno isto sa 6 vozila kao i prošli put i avioni će leteti, dva aviona. Tačno koje će nasilje sa avionima biti prvo poprskano, to ne bi znao da vam kažem. Ali mole se svi pčelari da sklone svoje košnice. Obavešteni su još od ponedeljka da bi to odradili na vreme, da ne bi došlo do nekih problema. Akcija suzbijanja komaraca će, ukoliko to vremenski uslovi dozvole, biti izvedena oko 18 sati.